razreši, otpusti, oprosti, Bože, sagrešenja naša voljna i nevoljna, ona u reči i u delu, ona u znanju i neznanju, ona u danu i u noći, ona u umu i pomisli, sve nam oprosti kao blag i čovekoljubiv. Molitve naše primi, sveti Gospode, daj nam oproštenje grehova, jer si ti jedini koji si pokazao svetu vaskrsenje. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, radi molitava prečiste Tvoje matere, svetih, slavnih apostola, predobodnih i bognonusnih otaca naših, Simeona Mirotočivog i svetitelja Save, Vasilija Ostroškog, Petra Cetinskog, kralja Stefana Dečanskog, Simona Prepodobnog i Nikolaja Srpskog, prepodobne majke Anastasije, Paraskeve, Ekatarine i Angeline i svih svetih, pomiluj i spasi nas grešne. Amen.